Tokom godinu dana kroz program Stručna praksa bit će angažovano 29 pripravnika kod 19 poslodavaca iz javnog i privatnog sektora. Oni sa fakultetskom diplomom, njih 20 primaće tokom prakse naknadu od 25.000 dinara. 5 visokoškolaca dobijeće 22.000, a 4 polaznika sa završenom srednjom školom 20.000 dinara. Strukovni sam vaspitač po struci i sada nam je prilika da, mislim, desila se prilika da obavljamo stručnu praksu i radimo sa zadovoljstvom. I da budete plaćeni za ono što radite, koliko je to za vas značajno? Pa jeste značajno, ali više mi je značajno da obavljam stručnu praksu i da nekako razvijem te moje znanje i veštine u praktičnom smislu. Ja sam već angažovana u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, kao vaspitač, i imamo stvarno svu pomoć i ustanove i grada, tako da nadam se da će na kraju biti sve uspešno. Ovaj program finansira grad Pirot kao jednu od mera predviđenih lokalnim akcijnim planom zapošljavanja. Za te namene iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno je oko 8 miliona dinara. Ono što je bitno za ovu meru da kažem da je pristiglo 25 prijava poslodavaca koji su iskazali potrebu za 54 volontera pripravnika. Grad Pirot je doneo odluku da podrži 19 poslodavaca. Iz godine u godinu raste učešće pripadnica ženskog pola po svim merama. Mi sa nacionalnom službom sarađujemo od 2015. godine na ovakav način i u periodu od 2015. do 2020. godine grad Pirot je uložio 102,5 miliona dinara, gde smo za taj novac finansirali angažovanje 174 volontera pripravnika kod različitih poslodavaca i u javnom sektoru. Ove mere filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu realizuje duže nego što ih sprovodi u saradnji sa lokalnom samoupravom. Svakako treba napomenuti program pripravnika koji je se ponovo aktivirao 2019. godine, kao i program Moja prva plata koji je krenuo od prošle godine. Ukupno po svim ovim programima u prethodnih 5-6 godina, a za program Moja prva plata mnogo manje, samo jedna godina, uključeno je više od 600 lica. Naše zaista zadovoljstvo da možemo da pružimo podršku svim mladim ljudima, da se osposobe za samostalan rad u struci, da steknu prve neke svoje radne i poslovne korake. Lokalnim akcionim planom definisane su i druge mere aktivne politike zapošljavanja. Prema rečima Miloša Colića, zamenika gradonačelnika, završen je javni poziv za program samozapošljavanja i očekuje se usvajanje odluke. Za to su predviđena ukupna sredstva od 9,75 miliona dinara, sa učešćem grada u iznosu od 5 miliona, kojima se obezbeđuje oko 40 subvencija. Realizuju se i obuke na radnom mestu u saradnji sa ZIP centrom. Za obuku 10 kandidata izdvojen je milion, a 5 miliona je namenjeno za javne radove, zahvaljujući kojima je angažovano 75 nezaposlenih i podržano 17 projekata.